aktuelna tema, prava pitanja, kompetentni sagovornici. O čemu su razgovarali Vučić i Zelenski u Albaniji i kako se njihov susret tumači u javnosti? Koliko pažljivo se slušao glas Srbije na samitu u Tirani? Može li Srbija i dalje da vuče ekonomski razvoj celog regiona? Da li su kamen spoticanja na tom putu jednostrane odluke privremenih organa u Prištini i vidjeli se rešenje problema koje one proizvode, prvenstveno ukidanje dinara na Kosovu i Metohiji? Za nas govore specijalni savjetnik ministra odbrane Predrag Grajić, direktor Centra za proučavanje globalizacije Dejan Miletić, analitičarka Centra za stratešku analizu Biljana Šahrimanjan-Obradović. Signali, petak, 8:05 uveče, RTV 1.